Hoće li biti izgrađena marina na rijeci Savi koja bi doprinijela većem razvoju turizma u Brčkom, gdje nerijetko stižu i svjetski kruzeri? Iako na rijeci Savi i sa budžetom višim od 200 miliona maraka, Brčko još nema pravu marinu. To je ponukalo članove Ronilačko-spasilačkog kluba Nemo da uz podršku Odjela za javnu sigurnost Brčanske vlade počnu realizaciju ovakvog projekta. Pa planirali smo za sada 20 vezova, toliko da nam je Odjel javne sigurnosti obezbijedio placa. Ako budemo imali prilike, širit ćemo dalje. Marina će biti, da ne kažem nekog evropskog standarda, gdje ćemo imati struju, vodu na njoj, gdje ćemo moći da se bezme vežemo, već smo kamerama pokriveni. Novac za početak radova iskoristili su iz skromnih prošlogodišnjih, ali i sredstava granta ove godine dobijenih od vlade distrikta. Riječ je o ukupno 15.000 maraka, što nije dovoljno, ali im pomažu i brojni donatori. Pomažu nam iz opštine, grad nam je izašao u susret, kao i mnogi drugi donatori i moram da priznam da je dosta ljudi koji su svojim radom i novcem izašli u susret od ljudi koji su se sami dobrovoljno prijavili. Marinu će koristiti ovaj klub, služba javne sigurnosti, ali i Crveni krst u kriznim situacijama kada bude trebalo intervenisati u slučajevima prirodnih i drugih nesreća, što predviđa i odluka o formiranju mješovite jedinice. Profesionalni dio ljudstva je nedostatan. Mi imamo 19 udruženja građana s kojima imamo potpisane memorandume o saradnji i kao što znate uspješno sarađujemo na polju zaštite i spašavanja stanovništva i materijalnih dobara. Plan je da marina bude dovršena do kraja ove godine, ali to zavisi od donacija koje budu pristizale, ističu u ovom klubu.